Popis stanovništva, domaćinstava i stanova završen je u potpunosti u Pirotu. Preliminarni podaci pokazuju da je u Pirotu danas 8.000 stanovnika manje u odnosu na podatke dobijene u popisu 2011. godine, a čak 14.000 manje nego što je grad imao 2001. Naši instruktori i popisivači obišli su 27.115 kućnih brojeva i popisali 50.047 lica, što znači da na teritoriji našeg grada, u smislu gradskog jezgra i svih sela, obzirom da smo obišli najudaljenija sela i sve zaseoke, Pirot ima ukupno 50.047 stanovnika. To će sigurno biti predmet analize mnogih, da kažem, državnih organa i organizacija, da vidimo u budućem periodu šta možemo poraditi na tome da progresija gubitka stanovništva na našim prostorima bude što manja. Takav trend prisutan je u mnogim manjim gradovima, što se vidi i u poslednjem zbiru na nivou Srbije, iako popis još uvek nije kompletno završen u svim lokalnim samoupravama. Zaključno sa 30. oktobrom popisano je oko 6 miliona i 300.000 stanovnika Republike Srbije, oko 3 miliona i 450.000 stanova i oko 2 miliona i 400.000 domaćinstava. Preciznije podatke imaćemo za 7 dana kada se završi popis i u gradovima i opštinama u kojima je rok produžen. Srbija je pre 11 godina imala 7.186.862 stanovnika. Koliko se demografska slika promenila od tada, bit će poznato za mesec dana kada Republički zavod za statistiku objavi preliminarne rezultate. Popis nije značajan samo sa stanovišta upoređivanja podataka o broju stanovnika, već će svi prikupljeni podaci biti osnov za neke dublje analize, potom strategije i planove. Mi ćemo u vrlo brzom periodu imati podatak koja je prosečna starost u Pirotu ili uopšte u celoj Republici Srbije. Dobit ćemo podatak koliko je naših sugrađana van zemlje, na privremenom boravku u inostranstvu, da radi ili da se školuje. Dobit ćemo uopšte recimo presek stanja koliko kod nas ima radno sposobnog stanovništva, koliko penzionera. I sije se zaista drugih podataka koji su predmet analize statističara, ali kažem i drugih institucije. Prema nalogu Republičkog zavoda za statistiku, u svim jedinicama lokalnih samouprava organizovano je telefonsko dežurstvo kako bi građani koji iz bilo kog razloga nisu popisani mogli da se jave dežurnom popisivaču i popis obave telefonski. Građani Pirota to mogu da učine pozivom broja telefona 010 305 508 do 3. novembra u periodu od 8 do 20 sati.